Tokom poslijepodnevnih sati počeće imunizacija opšte populacije Pfizer vakcinom. One će u ograničenim količinama biti dostupne na svim vakcinalnim punktovima širom zemlje. Ova vijest je utorak obradovala stanovnike Podgorice koji su pohrlili u vojno-medicinski centar i prije 15 sati za kada je bio zakazan početak vakcinacije Pfizerom. Ipak, tok vakcinacije nije tekao onako kako su se nadali. Iako sam došla u 14 sati da sačekam red, ispred mene je bilo stotinak ljudi. Svoju dozu vakcine nisam bila u prilici da primim, jer je vakcinacija završena već u 15 sati i 4 minuta. Naime, građanima koji su čekali svoje red je iz VMC tada rečeno da su sve doze potrošene. Također, u saopštenju je rečeno da je imunizacija započeta ranije zbog velikog interesovanja ljudi. S tim u vezi postavljam pitanje kako je moguće da je vakcinisano 360 osoba, s obzirom na to da osobe koje su čekale u redu ispred VMC od 13 sati nisu uspjele da dođu na red i koliko su uspjeli da vide, samo 10 osoba je uspjelo da uđe. Slična pitanja i sumnje ima i Aleksandar Šupeljak. Na ovaj ulaz od 2 sata nije ušlo više od 20 ljudi, ja mislim. Možda i to čak pretjerivanje. Nažalost, smo u takvoj situaciji da zbog nepotizma i protekcionizma ćemo možda neki od nas biti primorani da idemo u drugu državu da primimo Pfizerovu vakcinu, ukoliko želimo da primimo baš tu. Moj prijatelj koji je bio to negdje 10, on je ušao među zadnjima i poslije njega su zatvorili vrata. On je čekao od 1.15. Tako da neka ta priča koju smo dobili kao obrazloženje naknadno od Doma zdravlja Podgorice da je vakcina falilo za to što je vakcinacija počela od 2 pasa, oni onda u tom periodu podijelili vakcine, prosto ne stoji. Jer 360 vakcina podijeliti za sat vremena, a mi smo bili svo vrijeme tu i mogli smo da vidimo kako ljudi cirkulišu na sporedne ulaze, to opravdanje prosto ne stoji. Ipak direktor Podgoričkog doma zdravlja Danilo Jokić u izjavi za televiziju Vijesti pojašnjava da je opštoj populaciji u glavnom gradu ukupno bilo na raspolaganju 340 doza Pfizer vakcine, od čega su pola morali sačuvati za revakcinaciju. Ističe i da sve rade po pravilima. Pfizer vakcinama se prevashodno vakcinišu zdravstveni radnici i osobe sa stanjima koje se smatraju klinički izuzetno ranjivim, kao i građani koji su se prijavili ranije na broj 1717, a tek mali preostali dio koji se broji u stotinama na nivou cijele Crne Gore bude raspoređen na sve ostale građane. Građani moraju znati da u Podgorici od 340 zaduženih doza Pfizer vakcine, 170 doza se čuva za revakcinaciju, vakcinacije preko reda za opštu populaciju nema. Danilo Jokić apeluje na građane da se vakcinišu široko dostupnim vakcinama Sinopharmom i AstraZenecom, jer će, poručuje, iščekivanje poželjne uvijek praviti gužvu i redove.